nije dobro primio loptu. Stošić, pas prema Pančevu, nema ofsajda, šansa za Crvenu zvezdu, Darko Pančev i 1-0. 19. minut, 1-0 za Crvenu zvezdu, Darko Pančev. Stala je odbrana Partizana, misleći da je centarfor Crvene zvezde u ofsajdu. Međutim, Sava Vramović, koji se nalazi na desnoj strani terena, je pokazao rukom da to nije ofsajd, da je dozvoljena pozicija za centarfora Crvene zvezde. Zlatna kopačka Evrope, Darko Pančev postiže svoj drugi gol ove sezone. Evo, pogledajte, pas zaista nije bio ofsajd. Tamo je Vujačić, čini mi se, zastao, iskoristio je to Darko Pančev. Gorkapić. Bogdanović. Novak, nova šansa za Novaka. I 1-1. 29. minut, 1-1 Novak. Johnny Novak, njegov prvi derbi, ali i prvi prvenstveni gol u dresu Partizana. Pogledajte tu akciju, po drugi put je bio u sličnoj situaciji. Prvi put je pobednik bio Leković, drugi put je pobednik Johnny Novak. Rezultat je izjednačen na 1-1. Johnny Novak, vidite, izuzetno pokretljiv fudbaler, univerzalan, sa briljantnom tehnikom za odbranbenoj akciji. Dobar pas prema Novaku, ponovo se ubacuje Novak i 11-terac. Sada se odlučio Nikola Janković, arbitar ovog meča, posle sudara. I 2-1. Slavlje na južnoj tribini, Predrag Mijatović je prevario Lekovića i doveo Partizan u vodstvo od 2-1. Mihajlović, direktan udarac i to je tako! Evrogol! Siniša Mihajlović. 82. minut, 2-2. Fudbaler neobično, snažno, a videli ste sada i preciznog šuta, pogodio je sam gornji ugao sa velike udaljenosti i rezultat je 2-2. Da vidimo to još jedan put, pogledajte Evrogol Siniše Mihajlovića. Ponavljaće vam naš režiser to više puta, remek delo od gola, vidjet ćete to ponovo, prestaću da vam smetam rečima, jer lepotu ne treba opisivati, u njoj treba uživati. Zahović. I 1-0 za Partizan. Naravno, nećemo računati onih 2-2 u regularnom toku. Lukić i 1-1. Ili ukupno 3-3, kako hoćete. Krčmarević. Krčmarević i umalo Daleković odbrani ovaj udarac. 2-1. Stošić i 2-2. Sada je Omerović bio u situaciji da zaustavi udarac Stošića. Stanojković i pogađa prečku. Ostaje 2-2. Veliki zalet Belodedića. Snažno i 3-2. Počinje četvrta serija. Vujačić i brani Leković. Ostaje 3-2 za Crvenu zvezdu i velika prednost. Mihajlović, četvrti izvođač 11 terca za Crvenu zvezdu, koja vodi sa 3-2. Mihajlović i brani Omerović. Ostaje 3-2. Prija.
Prvo Bogdanović, pa posle jedan igrač Crvene zvezde, verovatno Pančev. Bogdanović, e 3-3. Darko Pančev je postigao i odlučujući gol iz penala u Bariju, sećate se, protiv Olimpika. Evo sada njegova šansa za penal bod. Pančev i Omerović. Darko Pančev, 146 prvenstvenih golova. E gol, 4-3, posle izvođenja 11 teraca za Crvenu zvezdu, ili ukupno 6-5. Prema tome, penal bod pripada Crvenoj zvezdi, čiji su igrači uspeli da postignu 4 gola iz 11 teraca, promašio je samo Mihajlović. Neuspešni u timu Partizana bili su Stanojković i Vujačić, no tako je to kada 11 terce izvode bekovi. I kraj utakmice, završen je 89. večiti derbi, koji je uvek i premijera, susret u kome uvek pobeđuje fudbal, spektakl u kome uvek uživaju navijači.